braćo i sestre, sve vas iskrena srca i radosna pozdravljam. Vas domaće župljane, vas koji ste došli iz drugih župa, evo i vas posebno koji imate porijeklo iz ove župe, a rado dolazite na naše župno proštenje, na veliku mešu. Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braćo i sestre, slaveći danas svetkovinu uznesenja blažene Djevice Marije tijelom i dušom na nebo, spominjemo se da je ona uspjela u svome životu, da je ostvarila puninu svoga života, postala dionica Božjega vječnoga života i na taj način i nama otvorila perspektivu i nas podsjetila da smo pozvani na više, da nije sve na ovome svijetu, nego da je pravi život, pravo, ono pravo tek iza našega smrtnoga života. Kad čuješ tamo red tamburice glas, može
šeprgala. Tiho, tiho šumi, šuma zelena, unja moja draga, če šeprgala. Ja ju zovem, ona me čuje. Hello.